Pobeda ruskog predsjednika Vladimira Putina u Ukrajini najveći je rizik za opstanak NATO pakta, zaključak je lidera država članica tog zapadnog vojnog bloka. Okupljeni na samitu u Washingtonu na 75-godišnjicu osnivanja alijanse, oni su poručili da će učiniti sve da Putin ne pobedi. Odlazeći generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da će sukob između Rusije i Ukrajine oblikovati globalni bezbednosni sistem u narednim decenijama. Najviša cena i najveći rizik jeste pobeda Rusije u Ukrajini. Ne možemo dozvoliti da se to dogodi, rekao je Stoltenberg. Prema njegovim rečima, pobeda Rusije bi ohrabrila druge protivnike NATO-a, uključujući Iran, Severnu Koreju i Kinu, koji podržavaju Moskvu i žele da alijansa propadne. Nema sigurnih opcija sa agresivnom Rusijom kao susedom. U ratu nema opcija bez rizika. Ukrajina je mesto gdje se bori za slobodu i demokratiju, istakao je Stoltenberg. On je podsjetio da su pre 75 godina ljudi koji su preživjeli dva svjetska rata sačinili dokument o osnivanju NATO-a. Oni su znali kakve su patnje i stradanje u ratu i nisu željeli da se tako nešto ponovi. Zbog toga su osnovali NATO, istakao je Stoltenberg. S njim je saglasan i američki predsjednik Joe Biden, koji je bio domaćin skupa. Ovaj trenutak u istoriji zahtjeva našu zajedničku snagu. Rešeni smo da pomognemo Ukrajini da se odbrani od ruske invazije, kazao je Biden. Kako je istakao, Putin ne želi ništa manje od potpunog potčinjavanja Ukrajine, koju želi da zbriše sa mape. Na borbu protiv Rusije pozvao je i šef diplomatije Evropske unije Josep Borrell. On je istakao da se u Ukrajini odlučuje o budućnosti evropske bezbednosti. On je također podsjetio na pripajanje Krima Rusiji 2014. godine, kao i ranije događaje u Čečeniji, Siriji i Gruziji.